الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا باحثا عن خير صاحب في الحياة صاحب بقربه السعادة والنجاة درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء تبعوا سبيل المصطفى الهادي الأمين خير الخلائق وهو خير المرسلين وتمسكوا بكتابه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo moja draga, prošli puta završili sa govorom o hadisima koji dolaze u pitanju gdje se vežu ruke. Je li tako ili nije tako? U namazu. Obradili smo sve hadise koji nam dolaze po tom pitanju. Oni koji idu u prid Hanefija i oni koji idu u prid drugih, sve smo ih obradili tako da nije jedan ostao po tom pitanju i ne postoji više od onoga što smo rekli. Ne postoji više nijedan hadith od onoga što mi rekli, onaj da je zabilježen u knjigama hadijske znanosti. Pa to smo pojasnili detaljno, onaj po tom pitanju, tako da mislim da nema dvojbe. Samo još ćemo jednu činjenicu da odradimo. Mi se sjeća tog knjige kad smo govorili, Ebu Hanife i namaz u hanefijskom medhebu. Nećemo spominjati autora. Na ovu knjigu, braćo moja draga, ja sam do sad napisao preko 100 stranica. Odgovor na ovu knjigu. I nisam čak, možda čak imam četvrtinu već počeo da radim. Unutra ima puno grešaka, puno podmetnutih stvari, puno neprovjerenih informacija i podataka, tako da zahtijeva decidnu obradu. A napisao je doktor hadijske znanosti u Bosni i Hercegovini. Nisam. Između stvari koje obmanju čitaoca, kaže između ostalog ovaj autor, kaže, Ibn Qayyim al-Jawziji u poznatom djelu Bida'u al-Fawaid tvrdi da je vezanje ruku, pasite, tvrdi da je vezanje ruku u namazu ispod pupka vjerodostojan sunnet. Obratite pažnju. Znači, Ibn Qayyim al-Jawziji u svom djelu Bida'u al-Fawaid kaže da je vezanje ruku ispod pupka, tvrdi da je vezanje ruku ispod pupka vjerodostojan sunnet. Obratite pažnju. I ovaj hadis Ali radijallahu anhu je autentična predaja u koju nema, kaže, sumnje. Kod nas je sad ovdje Bida'u al-Fawaid. To djelo ono koje se autor vratio. Obratite pažnju, braću. Dakle, ovo, sva djela koje ovdje navodi, 80% djela znači postoji kod nas. Ovo je djelo koje se autor ovaj navodi. I zaista, navodi poglavlje, Ibn Qayyim al-Jawziji u ovom djelu kaže, vadu yadayni fi salah, kaže stavljanje ruke ili držanje ruke u namazu. Gdje se stavljaju ruke u namazu? Između ostaloga spominje, dakle onda ovaj, radi se o rivajetu kojem? Koji dolazi preko Abdurrahman ibn Ishaqa, je li tako? Da je Ali radijallahu anhu rekao, sunnet je da se u namazu stavi ruka po šaka, po šaci, ispod pupka. To je taj hadis koji smo mi obradili već i ukazali njegovu slabost. Ajde. Međutim, kaže ovdje autor, Ibn Qayyim al-Jawziji u poznatom djelu Bida'u al-Fawaid tvrdi da je vezanje ruku u namazu ispod pupka, vjerodostojan sunet i ovaj hadis Alije radijallahu anhu je autentična u predaju koja nema sumnje. Zatim kaže dole, pogledaj, znači to je to djelo, znači izdanje i tako dalje i tako dalje. Vratili smo se na ovo djelo. I šta kaže Ibn Qayyim al-Jawziji? Navodi taj rivajet kog smo ispomenuli, Ali radijallahu anhu. I zatim samo šta kaže? Kaže, vasahihu hadis Ali. I kaže, vjerodostojne, kaže hadis Ali. Vjerodostojne hadis Ali. Ali nigdje nema, znači, da je to sunnet, da je rekao Ibn Qayyim al-Jawziji da je to sunnet, pritvrđeni, i da je to autentična predaja koja nema nikakve sumnje. Ovdje govori Ibn Qayyim al-Jawziji. Ibn Qayyim al-Jawziji nakon što je ovaj hadis kaže, šta je rekao? Vjerodostojan je hadis Ali. Nema nikako da je rekao da nema nikakve sumnje, to sunnet u kojoj nema nikakve sumnje, da je to sunnet vjerodostojan po poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da je predaja autentična, da nema u njoj nikakve sumnje. To nije rekao. Ovdje znači imaš nešto što je on dodao od sebe, a zatim ga pripisao kome? Ibn Qayyim al-Jawziji. Zašto? Ovo je poznat, braćo moja, takozvani teblis, kada se obmanje čitalac. I ovo nije
on je početnik ume. Mi ćemo se vratiti malo kasnije onaj na stručnjak u toj znanosti. Stručnjak u toj znanosti. Dobro. Znači, djelo koje nam, Ibn Kajim, Bedaju al-Fawaid, jeste jedno djelo koje govori o svim takozvanim disciplinama islamske znanosti. Ima 4 toma. Ibn Kajim al-Dževzi je napisao drugo djelo, kaže salatu, wa hukmu tarikiha. Kaže namaz i propis za onoga koga ne klanja. Namaz i propis za onoga koga ne klanja. I šta kaže Ibn Kajim al-Dževzi, kakav je propis za onoga koji ne klanja? Odabran njegov stav, kakav je? Da onaj koji ne klanja ne može biti musliman. Dobro. Napisao je posebno pogled, posle tamo kaže faslu. Sifati rukur. Samo da, krenut ćemo početi. Kaže ovako, posebno kaže pogleda, sifatu salati nabi sallallahu alejhi ve selleme. Ili faslu sifati salati nabi sallallahu alejhi ve selleme. Kaže poglavlje o načinu kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavljao namaz. Poglavlje o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavljao namaz. Ovo djelo govori samo o namazu. Dočim ovo djelo govori o raznim disciplinama koje se vezane za islamsku znanost. Kada znači govor autora nekog imamo, spominje ga u nekom djelu gdje je raznovrsno. Imamo gdje ga spominje posebno napisano za tu tematiku. Koje ćemo knjigu uzeti i na što ćemo se vraćati? Vraćamo se na ono djelo gdje je samo jedno poglavlje obradio, a to je ovo. Gdje kaže on između ostaloga, kaže dole, thumme yadaha ala sadrihi, kada govori o tome gdje se, kako se veže ruke namazu, gdje se veže, zatim kaže, zatim će kada ih sveže staviti i kaže na svoja prsa. Na svoja prsa. I ovo je njegov stav po tom pitanju. Zanimljivo je, kada autor vama govori posle o dizanju ruku u namazu, ne spominje ništa što je rekao Ibn Kajim al-Dževzi. Zašto? Zato što ne ide u prid njegovog medheba. A ono što ide u prid ko biva njegovog medheba iskoristi svaku priliku da spomenu učenjaka i djelo se navodi. Zato ću mi ovdje samo spomenuti, gdje Ibn Kajim al-Dževzi navodi, kada je sifatu ruku, ili fasu sifati ruku, kada je thumme kane jerfa jedeihi. Kada je znači išao na ruku, kaže podigao bi svoje ruke. Zatim kaže, bel, alladhina ravu anhu rafu jedeihi minha, a huna kaže, ektaru min alladhina ravu anhu tekbir. Kaže, broj ashaba koji prenosi podizanje ruku, kad se ide na ruku, jeste, kaže, veći od broja onih ashaba koji prenose hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je prilikom početnog tekbira dizao ruke. Broj ashaba koji navode hadise o tome kad se hoće ići na ruku da se podižu ruke, jeste veći broj od ashaba koji navode hadise od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da kad bi nijetio namaz, da bi podizao svoje ruke. Zato mi sada, sve 4 mezheba, kad hoće da se zanijeti, šta urade? Podižu ruke. A kad se hoće da ide na ruku, jok, kaže, to je, kaže, nepravilni hadis, jedna stvar, a druga stvar, kaže, ako su ispravni, da su derogirani. Kao što ćemo da vidimo šta govori o tom pitanju. Jel u redu? Zatim, između ostalog, opet kaže, pogledaj o tome kako je postupao sa njim sa osadom, kad se vraćao sa ruku, kaže, va jerfao jadehi kema jerfao hajnder rukuje. Kad bi se, kaže, vraćao sa rukua, dizao bi, kaže, opet ponovo svoje ruke. Ali ovo autor u ovom djelu nikako ne spominje, jer ne ide u prid njegovog medheba. A uzima od Ibn Kajim al-Dževzija samo ono što mu ide u prid. Ovo nije, braća moja draga, onaj takozvan emanet ul-ilmije. Da što se kaže, onaj emanet onoga koji nosi znanje. Jok. Onaj koji kada govori određenom meseli, navede sve što je protiv njega i što je za njega. A onda na kraju krajeva, ako će praviti tarđih, takozvan, ili stavljati onaj mišljenje koje je najjače, u redu. Ali kada se govori o nekom meseli, sve se prostre. Sve što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem stavljamo. Sve što su islamski učenjaci govorili stavljamo. I onda ćemo vidjeti odvagati šta je ispravno. Ovo nije takav stav. Međutim, ovo nije on prvi. U ovome dijelu on se, braćo moja, poziva na poznatog jednog, ako se tako može reći, učenjaka, Muhammed Zahid al-Kawthari. Zapamte ovo dobro ime. Muhammed Zahid al-Kawthari. I navodi i spominje ga na dva mjesta i kaže na jednom mjestu, 57. 54. stranica, kaže na jednom mjestu imam, a na drugom mjestu kaže za njega da je šta? Muhaddith. Imam, a na drugom mjestu kaže za njega da je šta? Muhaddith.
Znate šta imam? Imam umeta. Muhadis jeste onaj koji pamti na, kako kaže jedni, preko 100.000 hadisa. Stručnjak u hadiskoj nauci. Stručnjak u hadiskoj nauci. Nije ostalo ispod njega, osim malo hadisa da i ne pamti. Znate sve slabosti koje se nalaze u hadisma i tako dalje. Međutim, braćo moja draga, i to spominje u svome dijelu njegove citate na preko 10 mjesta. Zašto? Zato što je ovaj El-Kevser bio hanefija i to tvrdokorni hanefija. Šta je radio kroz svoje knjige? On je najveći prevarant koji je imala, znači, savremena, ova što bi rekli, plejada učenjaka. Jedan najveći prevarant na taj on. Kako kaže za njega, između ostaloga, ne samo jedan, mnogi islamski učenjaci. Šta bi radio? Mi ćemo sad navesti neke citate. On bi određene, recimo, rivajete, prenosijac, ako se nalazi na prenosacu, hadisu. Onaj, ako se nalazi, imate sada mnogo prenosilaca sa istim imenom. Imenom oca i imenom pokrajine odakle dolazi. Jedan je, recimo, dvojicu imamo. Jedan je lažov, a drugi je povjerljiv. On bi čitaocu poturi onoga koji je, recimo, lažov, jer mu, ne, jer mu ide to upri. Poturi bi ona, kaže, to se odnosi na tog i tog prenosilaca, kaže, on je lažov, rekao je za njega taj i taj, tako i tako. Međutim, nije istina, radi se o ovome drugome prenosiocu. Kako se to otkriva? Otkriva se shodno onaj imenu, primjera radi, onaj plemena, ili po učiteljima od kojom prenosi, ili sa učenicima koji prenose od njega. To su poznate stvari koje poznaju onaj koji izučavaju hadith. Navodi, znači, u svome dijelu mnoge njegove citate i kaže za njega da imamo hadith. A pogledajte sada, braćo moja draga, šta kažu za njega islamski učenjaci ovoga Kelferija. Kaže za njega Abdurrahman al-Humeis u jednom od novinama kaže Al-Buhus al-Islamije broj 55 stranstva kaže Maturidije su pasu Raškulabija u jednom hadisu kaže Muhammed Zahid al-Kelferi najpoznatiji Maturidije od kasnijih generacija je najžešći protiv Ehlusuneta vel-Džamata i on onaj koji najviše psova i vriđa imame Ehlusuneta a iz toga mu uzavriš o Maturidije. Dalje kaže za njega šeha Albanu u Selsila Daifa treći tom kaže prevarant obavnijač u sedminih strasti. Kaže za njega Bishaq al-Huwayni, čuveni živući još uvijek onaj muhadis u Egiptu, kaže al-Kefseri okoreli Hanefija. Kaže Kamil al-Kubar u Sumidu Qidamu al-Alam, sa prvom tohta sefer al-Hibale, kaže na stranu 130, kaže naproti Kefseri je siroma koji ne zna šta govori. Zatim šeheh Favzan, ovo govori znači Salih Raši, u predgovoru gdje, znači u jednom dijelu od Ibn Taymije lem yekun nasabija, sa predgovorom tohta šeheha Favzana, kaže strana 13, od onih koji su najviše proživjeli Ibn Taymiju da je zabludjela iskrena ličnost jeste Zahid al-Kefferi, koji u stvari predvodnik glavna otara u prošlom stoljeću, koji se je u svakom svome dijelu opaskom i smijao sa knjigama najčastnijih učenjaka Selefa i to samo zato što se nisu napili njegova novotarskog šerbeta. Imate sad ovdje mnogo. Za njega kaže na kraju krajina, onaj šeheh Ibn Baz, za njega kaže, muzlim latim, griješni zločinac. Kaže za njega doktor Šemsudin al-Afganu, svoj čumeni doktorskoj disertaciji, Džuhudu ul-Ulema il-Hanafije fi Ibtali Aqida il-Quburija. Jelo kod mene ima tri toma. Ovo je napisao čovjek koji je iz Afganistana. Čovjek koji je Hanefi iz Gomedhe u osnovi. Kaže, to je Hanefija, Džehmija, Maturidija, Kuburija. Izmišlja i skrivlje, kaže, podatke iz brkani smušeni lažu. Zanimljivo je između ostaloga isti ovaj autor. U svome dijelu ovdje kada navodi dijela iz poznate u dijelu je prevedeno na naš jezik. Zove se Islamska enciklopedija. Jeste čuli za to dijelo? Je li ima ako možda? Debela je knjiga. Govori o sektama koji se, i pokretima koji se pojavili u islamu. Islamska enciklopedija. Autor navodi to djelo često puta pisujući određene podatke. Međutim, u istom tom djelu, njegove kolege su prevele ovo djelo. Strana 83, ideološke sekte, pogledam. Onaj govori o maturidijama. Kaže, zatim, pod podjelama, kaže, tih maturidijskih sekta, kaže, ima Kefserijska škola osnovana 1926. godine. Po hiđri, ili 1879. godine, odnosno 1926. Po hiđri, a 1879. godine ove njihove. Naziv je dobila po šejhu Muhammedu Zahidu al-Kefseriju, al-Hanefi Maturidi, u učenjenoj školi iza se teške optužbe vrijeđanje pa čak i proklinja najpoznatijih islamskih učenjaka, dok nekima pripisuju utrvljenje i... Sedmice ove škole
mnoga od najpoznatijih djela časnih predaka, kao što su djela Tauhid, Al-Ibane, Šarija, Sifat, Al-Ulum i druga, čiji su autori imami tradicije, znači imami sunneta, proglašavaju paganskima. Njihovim autorima se prepisuju utemeljenje, znači da su smatra Allah Dželešanu ima tijelo, da je vakav i dobro. Njegovim sunneta su unijeli, dobro. Pored toga, u njihovom učenju naglašno izražena sklonost novotarijama i više boštu, širku, tesavufu, sufizmu i veličanju mezar umrli, znači kabura i tako dalje. Sve pod plaštom traženja Allahove milosti putem posrednika. Dalje, 84. strana kaže, pojedine maturidije kao što su, na primjer, Kevsari i njegovi istomišljenici, Dilbendije, maturidije sveta, to su Pakistanci, islamski, znači, posebno opštom mahluzom, dobro. Znači, idu dotle da pobijaju hadijske zbirku, uključujući čak dvije sahih zbirke, Buhari, Muslim, Sahih, i kritiziraju ahidu pojedinih imama haditha. A on ga ovdje naziva kako? Imamom i muhadithom. I njegove citate navodi u ovome dijelu. Zašto? Zato što mu ide u prilog njegovog mezheba. Ovo treba, braćo. Ovo je oštampano, ovo se dijeli, ovo se čak. Mi ćemo još kasnije govoriti. Allah mi je zelo, braćo, preko stotinu stranica dosta sam napisao odgovor u ovome dijelu. I to je bilo prije 5 godina i stao sam. I ovo je samo dio jedan do toga što se napisalo. Dobro. Začaskamo samo da vide kakav je prevarant on bio. Ovo je izjelo zove se Ta'nib al-Khatib. Napisao je ko Al-Kawthari ovaj. Arabsko znači. Ja imam dvije različite štampe ovog djela. Dvije različite štampe. Ovo, braće, ja mislim da daju u Bosni možda ne imaju mnogi. Nije zanimljivo djelo. A? Ali potrebno za onoga koji poznaje hadijsku nauku mora ga imati. I u ovome dijelu on je odgovorio Khatib al-Bagdadi. Khatib al-Bagdadi, čuveni učenjak haditha, fiqha usula. Napisao je tarijeh u Bagdadi, 23 toma se štampa. Napisao je čuveni dijelu usulu, al-faqihu al-mutafaqih, koja me nuda toma, niko prije njega nije bolje napisao dijelu usulsko. Ima svoje rivajete do poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I napisao je druga dijela u hadijskoj nauci. Između ostaloga u tarijeh u Bagdadi, ovaj, Khatib al-Bagdadi kritički se osvrnu, odnosno navodio rivajete koji govore o Abu Hanif. Kritički i pohvala. To je zasmetalo Kevseriju, pa je nakon stotinama godina on napisao ovo djelo, kako on u ovom djelu sad kritikuje koga? Al-Bagdadija i informacije koje se nalaze unutra. Njemu je na ovo djelo odgovorio Muallimi, jedan jemenski učenjak, u 4 toma. I djelo je kod mene. Mislim da ima tom jedan ovdje. Koliko se ne varam. Jeste. Etenkir zove se. Nema veze. Ona je odgovorio na sve podlosti i laži i prevare koje on u ovom dijelu ovdje stavio. Zakidao je da ne morate da vjerujete. Između ostaloga šta kaže? Kada govori o dizanju ruku u namazu, pa se šta kaže? Kaže, el mutavatir, ene džemate min ashabati kanu la jerfa'un. Slušajte dobro. El mutavatiru, ene džemate min ashabati kanu la jerfa'une. Kaže, ono što je kaže, preneseno mutavatirom. Znate šta je mutavatir? Smo govorili o tome. Jeste, braćo moja draga, kada gledaš poslanika sallallahu alejhi ve selleme da to radi. Toliki broj prenosilaca prenosi te hadite da se nikako ne mogu dogovoriti da je to laž ili da ima slabosti. Svaka generacija prenosi ogroman broj. Svaka tabaka. Je u redu ovo? On kaže od al-mutavatir enne džematen mine sahabeti kanu la jefa'un. Kaže, mutavatirom je preneseno. Kaže da je džemat ashaba da nisu dizali ruku namazu. Wa jama'atan minhum kanu yarfa'un akaje askupina, a ne mutavatirom, kaže jeste, kaže oni koji su dizali ruku namazu. Znate šta je ovo, braćo? Kontra. Ovo je šta? Kontra, ne kontra. Samo od dva ashaba se prenosi hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kad bi klanjao nije dizao ruku namazu. A Imam Buhari u ome svome djelu i navo zove se, braćo, refu jedeni fi salat, pogledajte ga. Allah mi je svjedok, koliko sam rekao kad si dolazio kod mene da mi dali u para, ne bi ga dao. 10.000 eura. 10.000 eura kad bi mi dali, ne bi ga dao. Zašto? Napisao ga ko? Imam umeta u hadijskoj znanosti. Imam Bukhari. I naslobio ga pogled, kaže, refu jedeni fi salat, podizanje ruku namazu. I naveo unutra na stotine rivajeta koji govori od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od ashaba i od tabina i ostali, koji su to radili, praktikovali. Naprotiv, njegov namjena pisanja, kako sam kaže, jeste odgovor onima koji šta nijekaju to. Odnosno, kako kaže odgovor kome? Odgovor hanefijama, između ostalog, odnosno kufljanima.
Ima veće bogatstvo da imaš da hafiz ummeta. Imam Bukhari ti napisao djelo koje govori maksuzir o tome. Naprotiv, Imam Bukhari u svome sahiju kad je pisao, znači kad ga pisao, kada govori tam pogled o dizanju ruku namazu ili ne dizanju ruku namazu, navio svema hadise koji dolaze po pitanju čega? Dizanje ruku namazu. Doćim hadise koji govori o tome da se ne dižu ruku namazu, ne smatra vjerodostojnim je ovoj govori. Nijedan kaže li bajat nije prenesen vjerodostojan. Imam Muslim u svome sahiju također nije ništa navio o tom poti, nego je navio šta? Navio samo hadise koji govori dizanje ruku namazu. Mi ćemo to obraditi detaljno, bidni lahi ta'ala. A pogledajte šta kaže ovi, pogledaj sad, iskoriste, znači ovo, da te prevede jednog preko vode. Znate šta, šta je ovo? Mnogo toga ima. Ovo je prodavanje loja za bubrege. Jeste čuli za ovaj izraz? Kaže, nemoj im prodavati, kaže, loj za bubrege. Jeste čuli za to? O čemu se radi? Došao, kaže, jedan u mesaru i kaže, daj mi, kaže, bubrega. Čovjek njemu uze mesar i narezamo loja. Evo ti, kaže. Pa kada to je loj? Pa kada nisi kada je čuo poslovicu, kaže, uživa, kaže, ko loj, ko bubreg u loju. Pa kaže, bubreg je u loju. Bubreg je gdje? U loju, odnosno prodati loj za bubrege. E ovo se radi o tome. Da čitaoca obmane, kao što je tu radio ovaj doktor, na bosanskom jeziku kada je napisao ovu knjigu. Vidjet će to, kasnije inšala, još u većem broju. Dakle, ovaj Kelferi, ovo zapamtite dobro. Mnogi ga uzdižu. Bio je Maturidija. Bio je između onih koji su smatrali, oživljavali akidat al-Kuburije, tako zvane. Ili oživljavanje uvjerenja u da mrtvi mogu da nešto ti doprinesu. Aj nam. Da utječu na određene stvari. Da možeš da dozivaš poslanika sallallahu alaihi wasallame i da tražiš posredništvo od njega da se zuzma kod Allaha azza wa jalla. Dobro, ovo smo znači sad, za sada riješili. Dakle, riješili smo po pitanju ovoga. Vi sjećate se kada smo govorili, rekli smo zašto detaljno obrađujemo sad ovu namazu, zbog čega? Braća su u prošle, znači, nedelje, jel tako je to bilo, u jednoj džami, na ovome međisu, međis Brčku, onaj, došli su na jaciju. Ovo je po njihovom, znači, sada varijanti. Došli su na jaciju da klanjaju jaciju namaz, prije ezana, znači su ušli u džamiju i klanjali su dva rekata, je li tako bilo? Klanjali su dva rekata, te hejte u mjesto čita, što bi rekli mi. Iza je bio hođa, neću već imam, hođa, i sa svojim nekim, kada je vidio šta su radili, nakon toga oni su sjeli i rekao, šta je rekao? Šta mi je rekao? Hoćete vi govoriti glasno amin, onda zovem policiju. Kaže, ako ćete, hoćete li govoriti glasno amin, odnosno kada on bude govorio velel balin, ili da zovem policiju. Došao do rasprave, otišao je vani, doveo koga unutra u džamiju? Pijani ljudi. Pijani ljudi, kaže, iz kafane doveo. Da tuku ovi tri momka koja su bila unutra. Da isteraju napolje i tako dalje. Nakon toga, klanjali su kada su izašli, koja se dočekao na kapiji? Policija je dočekala na kapiji, popisala sve tamo se vamo se. Jel tako bilo? A momci su svi braćo bez brada, jel tako? Nije da radi nema bradu, nije. Znači, šta ima sad to? Ne isem. A mi smo, braća, ako se sjećate, obradili detaljno propis izgovaranja amin nakon kada imam pouči vela balim. Je li tako ili nije tako? I oni koji kažu da se izgovori u sebi, šta smo rekli? Da ta hadis vjerodostan nije vjerodostan? Ha? Kako kažu islamski, mi to smo pojasnili, braća, to imam Buhari, kako kao imamo Tirmidhi, nakon što je navio hadis, ovaj kaže, pitao sam, ili čuo sam, kaže koga? Ebu Muhammeda, kad sam rekao, znači, sjećate se toga. Ovo me hadisu pa kaže, naveo mi je šta? Pogriješio kada je šube u četiri stvari u ovom hadisu. Mi smo i naveli sve. Naprotiv, naveli smo rivajete koji dolaze preko šubeta da se izgovara na nas kako ga navodi imamo Bejhaki. I samo je ovaj rivajet i bilježi imamo Tabrani koji ide njima u prid, međutim opet ne ide. Zašto? Zato što se ispostavio da je u stvari radi se o greši koja je došla od strane šubeta. Mi smo to pojasnili, braćo moje drage. Ne isem. Stoga mora se detaljno pojasniti nama. Zbog čega, braćo? Kaže Allah poslanik sa svemu hadisu koji bilježi imamo Buhari i Muslim i ostali, mi smo to naveli. Kaže, sallu kema rejtumuni, usali. Moraš klanjati kao što vidite mene da klanjam. Jer ovo je šalu dolazi imperativ, moraš, nemaš izbora. Ne smiješ izmišljati, nemaš pravo izmišljati. Moraš da klanjaš onako kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao. Dobro, kako je sad klanjao, kako ja znam, vraćamo se na hadijska djela koja postoje i poredamo sve hadijete i vidimo poslanikov sallallahu alaihi wasallam namaz. To je.
Dolazi nam drugi hadis. Bilježi imam Muslim u svome sahihu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bilježi imam Muslim u svome sahihu, kaže: "Khudhu anni, laka qad ja'ala Allah lahunna sabila." Al-bikru bil-bikri. Jaldu mi'a wa nafisana. Wa thaybu bi-thaybi jaldu mi'a wa rajmu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uzmite, kaže od mene, šta uzme od mene? Propise. Uzmite od mene, dva puta ponovio, kaže Allah dželešanu je dao za žene izlaz. Kakav izlaz? Što mislite? Rešenje. O onim ženama ili koje budu učinile blud. Pa kaže, ona koja nije udata i onaj koji nije udat, oženjen, kaže, ako uradi blud, udara se sa 100 udaraca benefio sene i protjeruje se iz rodnog kraja godinu dana. Ona koja je oženjen, udata i onaj koji je oženjen, kaže ovdje, paste hadis. Jeldu mi'a, 100 udaraca, var ređmu i kamenovi do smrti. Ovaj hadis sada oponira sada nama hadisima drugi. Koji je? Ovo imam Muslim svojom sahiju također. Da je Ma'is kada je učinio blud, jer ga posadili sa osanem kaznu sa 100 udaraca, jer su ga odmah kamenovali. Ha? Odmah je kamenovali. Isto također žena koja je sa njim učinila blud, također je odmah kamenovala. Nije znači udarata sa 100 udaraca biće. Tako da svi islamski učinjaci ovdje sada razilaže. Jedni smatraju da je dozvoljeno da se kazni sa 100 udaraca i zatim da se kamenuje, a drugi kažu, pa nama su došli dokazi da Allah poslanik sa osanem, iako je ovo rekao, praktično je postupao malo drugačije. Nijema ovo tematika sada. U drugom hadisu bilježi imam Bejheki u svome sunenu i ostali ovaj rivajet imam Bejheki kaže: "Khudhu anni min nasikakum." Kaže, uzmite od mene vaše hadžijske obrede. Ova sa tri rivajeta kad uzmemo. Sallu kema rejtumuni usalli. Khudhu anni. Kad ja'ala Allahu lehunne sabila. I sad kad uzmemo ovaj treći rivajet. Khudhu anni min nasikakum. Uzmite, znači sve propise ove od mene uzimajte. Od koga se uzimaju propisi? Od učenjaka, od imama nekog ili od poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ako nam dođe vjerodostojan rivajet, uzimamo. Ako dođe slab, ne radimo po njemu. Tražimo ono što je najvjerodostojnije po tom pitanju. Zato moramo, znači, tematiku namaza detaljno obraditi i obradili smo po tom pitanju dizanja ruku prilikom početnog tekbira, da li se dodiruju mehki dijelovi uha, i rekli smo da su to u 6. hidžreskom stoljeću Hanefije ubacili u svoje knjige i nema nijednog hadisa po tom pitanju. Isto također smo obradili gdje se vežu ruke, da li ispod pupka, da li iznad pupka, gdje žene vežu, kako nijete žene i tako dalje, gdje li ima razlika, nema, sve smo to obradili i došlo je sada tematika da obradimo da li se dižu ruke u namazu nakon početnog tekbira ili ne. Jer hoću ja da klanjam kako je klanjam poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Još ovo da spominam samo, da ne bi zaboravili. Što se tiče išareta, kada znači na etahijatu, kada se insan nalazi, došao u hanefijskom mezhebu, kada se kaže šta? Ešhedu an la ilaha illallah, tad se kaže podigne prst i zatim se spusti sa, kada se kaže wa ešhedu anna Muhammeden abduhu wa rasulu, spusti se kaže prst. Nijednog dokaza nema. Niti slabog, niti izmišljenog hadisa, niti kakvog. Autor ovog dijela što smo sad spominjali, nema dokaza, nego eto, koriste, ovako se, nako se. A kaže, svi hadisi koji dovolju prilog micanja prsta u namazu su slabi, onda navodi, zaista su slabi, ja se slažem. A mi ne kažemo da se pomiče prst. Nego kažemo što dolazi u rivajetu kod mama muslima da se uspravi napred sa halka i usmjerio pogled, salam salam, pogled na ovaj prst. I to je vjerodostojno, ne se nikako razbiti. Ali ovo nikako ne navodi. Subhanallah il azim. Tajib. Vraćamo se nazad. Bilježi imam Buhariju svome djelu Refu jedini fi salah. Ovo je sada lanac prenosilaca koji ćemo spomenuti, koji se nazva ovom djelu, a sa drugim lancem ga navodi u svome sahihu. Kaže imam Buhari, akhberena Ali ibn Abdillah, حدثنا سفيان حدثنا الزهري عن ابن عمر عن أبيه سالم ابن عمر عن أبيه هو الانس prenosilaca ima svoju specifičnost. Kaže, pričao mi je Alija ibn Abdillah ili sin Abdullah, a kaže, njega obavijestio između ostaloga Sufjan. Sufjan, koji je Sufjan?
Sufjan. Sufjan. A kaže Sufjan, nama je pričao, obavijesio nas je Zuhri. Ko je Zuhri? A kaže Zuhri, prenosi ovo do Salima ibn Abdillaha, od Salima sina Abdullahovog, a on od svoga oca. Ko bude znao mi dešifrovat ovaj lanas prenosilaca, bi idni lahi ta'ala dobija 20 maraka. Sad. 20 maraka. Kaže imamo Buhari u svome djelu Refu Edeni Fisala, Ahberana Ali ibn Abdillah. Hadethana Sufjan, hadethana Zuhri, an Salim ibn Abdillah, an Abihi. 20 maraka, braći. 50? Ko su ovi prenosiloci i šta je važno za ovaj lanac prenosa? 50 maraka. Zlatni. Zlatni, dobro. Ma nije familija. Ko su, ko su? Otac, sin, rod. Rod, jok. Pa ja. Oni su skonjavi ovdje. Ko je Ali ibn Abdillah ovaj? Kaže Buhari, pričao mi je. Obavijestio nas je, kaže, Ahberena. Obavijestio nas je Alija, sin Abdullahov. 10 maraka, ako bude znao. Jedan prenosilac. 10 maraka. Ali ibn Medini, tako znam. Sam bio živ u vrijeme Buhari. Jel jeste on njegov učitelj njegov. Ali ibn Medini. Ali ibn Abdillah. On je čuveni hadijski kritičar. Jedan najjači. Jeste, jeste. On kaže, haddetena Sufjan. Koji je Sufjan? Koji je ovaj Sufjan? U hadijskoj nauci, u ovoj generaciji se navode dvojica Sufjana. Sufjan ibn Ujejne i Sufjan al-Thauri. Koji bi ovaj sad bio? Sufjan ibn Ujejne. Dobro. An Zuhri. Ko je Zuhri? Zuhri ibn Shihab. Čuveni, ne pitaj za njega. Za njega nemojte pitat. Ne mre se... Dobro. Kaže, An Salim ibn Abdillah. Ko je ovaj Salim? Sin Abdullahov. An Ebihi. A on od svog oca. Jeste čuli za Abdullah ibn Omera? Jeste čuli za Abdullah ibn Omera? Ibn Khattaba? Jeste. Abdullah ibn Omer, ovo je njegov sin Salim. Ovo je takozvani lanac gdje ovaj lanac prenose svi oni koji, od koji je zabilježeno da su dizali ruku u namazu. A bilježe hadis kaže, gdje kaže Abdullah ibn Ra'aytu an-Nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, kaže vidio sam poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad je zanijetio podizao svoje, kaže ruke. Kad bi išao, kaže na ruku, podigao bi svoje ruke. Kad bi se, kaže, vraćao svoje ruku, a podizao bi svoje ruke. Ovaj hadis nikomu ne može pera da obori. Ne može niko da ovaj lanac prenosi lacin, ti sad za njegov da obori niti da ga malo, šta ima izlo, makar malo da ga što kažu pikni. Diži odmah ruke od toga. Ali paste, pokušavali su prigovoriti. Lažima i kažu vam. Sve što je, kaže, prenosimo od poslanika sa osam, pa pitam dizanja ruku, kaže, jeste slabo. Dobro. Imam Buhari ga navodi u svome sahihu, imam Muslim u svome sahihu, također svi ostali po pitanju ovog poglavlja. I također ga navodi u svome dijelu Refu Edeni Fisala, zatim navodi desetina ostalih haditha koji su došli po pitanju da je Allah poslanik sa osam, kada bi išao na ruku i kada bi se vraćao sa ruku, a podizao svoje ruke u namaz. Dobro. Mi nećemo sad obrađivati ovu. Mi ćemo završnu tačku uzeti kad budemo obrađivali rivajete koji su došli po pitanju dizanja ruku u namazu, nego idemo na nešto treće. Idemo na šta suprotna strana dokazuje da se ne treba dizati ruke u namazu. Jer nama su došli, ovo nije govor moj braćo, ovo je govor svih islamskih učenjaka u hadijskoj znanosti, da su došli na mutavatir rivajeti po pitanju dizanja ruku u namazu. Razilaze se jel to mutavatir lafzi ili mutavatir ma'navi, nema veze, ali u svakom slučaju je mutavatir. Lafzi je jači od ma'navija, ali ulazi opet u jaku, znači, skalu, što bi rekli. Dočim haditi koji dolaze o tome da se ne trebaju dizati ruke na namazu, jesu takozvani ahad. Hadis je ahad. Naprotiv, hadis ahad ima dvije, odnosno tri grupe. Ima garib, ima aziz, ima mešhur. Ovaj ulazi u drugu takozvanu grupu aziz. Zašto? Zato što im dolazi sa dva ashaba samo. A oni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i mi ćemo sad ta dva rivajeta da spomenimo, a kasnije ćemo spomnjati određeni rivajete koji dolazi od ashaba po tom pitanju, ukazati je također na njihove greške koji se nalaze kako dolazi u lancima prenosilaca. Dobro.
Prvi hadith. Hadith Abdullah ibn Mas'uda ćemo uzeti kasnije, zato što treba decenije. Uzet ćemo hadith od Al-Bara ibn Azib. Jeste čuli za njega? Ashab. Ovaj rivajet bilježi Darakutni u tako znamo svome sunenu, bilježi ga Beheku u sunenu, bilježi ga Tahavi, Abu Džafer al-Tahavi u Šerhu Ma'ani al-Athar. I mi ćemo uzeti rivajet, da sam donio samo da vidim, ja. Uzijet ćemo znači od mama Tahavije. Zašto? Zašto? Hajde, šta mislite vi sada? Zbog čega ćemo uzeti baš Tahavije rivajet? Njegove rivajete? Možemo uzeti od Behekije, možemo da Rahutnije, ja sam donio da Rahutnije, ja mogu tu, možemo i tu uzeti, su isti svi. A zašto ćemo uzeti Tahaviju? Jeste, Tahavija je poslanica, dobro. Imamo Tahavije, Abu Džafer al-Tahavije, braćo moja draga, bio hanefijski pravnik i muhaddis i učenjak. Zato kada govorimo o onome šta dokazuje hanefijski mezheb, uzimamo šta? Od njih. To je najpravedniji. Dobro. I on navodi sada nama ovdje u Šerhu l-Ma'ani al-Athar tri rivajeta. Od Bara, al-Bara ibn Azib. Međutim, ovdje autor, ono što smo govorili u ovom dijelu u bosanskom, znači, Ebu Hanife namaz u hanefijskom mezhebu, kaže tri rivajeta. Ne radi se o tri. Jes tri, ali u stvari su samo dva. Jer dva lanca prenosilaca su identična. To me ne zanima. Znači, dva rivajeta, ne tri. Prvi rivajet dolazi nam preko, zapamte se dobro, preko Mu'emmela. Ko je ovaj Mu'emmel? Sjećate se kad smo govorili o rivajetu koju bilježimo u Huzejmu u svome sahihu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, klanjao sam sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i stavio, kaže, svoje ruke gdje? U namazu na prsa. Mi nismo prihvatili ovaj rivajet. Među ostalog, zašto? Sjećate se. Rekli smo ima prigovor i rekli zato što njim nalazi ko? Mu'emmel ovaj. Jel tako? Nije tako. Zato što mu se oslabilo pamćenje, izgubio je svoje knjige i tako dalje, pa je dolazio sa stvarima koje od prenosioća, od povijeli prenosioća koje nisu oni prenijeli. Ali oni ovdje ovaj rivajet šta urade sad? Prihvataju. A mi ga nismo prihvatili u našu korist. I ukazali na njega. Dobro. Zatim, ne samo to, nego se još u lancu prenosilaca nalazi Jezid ibn Abi Zijad. Jezid ibn Abi Zijad. Za njega se kaže, između ostalo kratko, kaže Jezidu Jezid. Kaže, Jezid je dolazio stalno sa dodacima u hadis. Povećavao je. Hadis dođe vakon, još doda. Hadis dođe vakon, još doda. Zato bi rekli islamsku učenjaci, Jezidu Jezid. Sva prenosilaca. Znači imamo sad dva onaj prenosioca koji su slaba. Gdje kaže, da između ostaloga, kada je klanio, da je između ostaloga, dobro. Da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi donio, kaže, početni tekbir, kaže, podigao bi svoje ruke tako da mi kaže prsti bili, kaže, u pravcu donjeg dijela uha. Dobro. Summa la ya'ud, kaže. Zatim kaže ne bi se to ponavljao. Znači imamo sad u ovom lancu šta? Dva slaba prenosaca. I zatim dolazi nam sa drugim lancem, pojačavajući ko biva, preko Muhammed ibn Bilejla. On od svoga brata Isa ibn Lejle, a on znači od svoga oca ibn Abi Lejle. Muhammed ibn Abi Lejla jeste slab prenosilac. Također, tako da i ovaj rivajet ne može poslužiti kao dokaz. Znači, hadith koji se prenosi od, zapamte dobro, od Al-Bara ibn Al-Azib, jeste, Azib jeste rivajet ili hadith koji je šta? Slab. Ako neko kaže ima dva, tri puta, ne, oba dva puta su šta? Slaba. Dokaz tome jeste ovo što smo naveli. Dobro. Zatim kažu, dokaz dalje jeste, kaže nama rivajet koji bilježi Ebu Davud u svome sunenu, i bilježi imamo Tirmidu u svome sunenu, i bilježi imamo Ahmed u svome Musnedu i ostali. Kakav rivajet? Uzet ćemo sada spomenuti lanac prenosilaca koji se nalazi kod Ebu Davuda, a zatim ću otići kod imamo Tirmidije. Kaže Ebu Davud, hadesena ibn Abi Šejbe, onaj hadesena al-Vakija, عن سفيان عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن بن الاسود عن علقمه عن عبد الله بن مسعود واكو دولاز ريباي كاجي بيچاو نامي ابن ابي شيبه اون يتو برنيو اد وكيه وكيه بن جراح اون برنوس سفيان او سفيان الثوري بارك الله فيك او سكو فلاني ازاتيم اوي سفيان الثوري اد عاصمه عاصم بن كليب
a on prenosi od Abdurrahman ibn al-Asvada, a on prenosi od Alqame, a on Abdullah ibn Mas'uda. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, ala usalli bikum salata nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala usalli bikum salata nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaže, hoće da vam kaže, klanjam poslanikov sallallahu alaihi wasallam namaz. Ili hoće da vam klanjam onako kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao. Pa je kaže, podigao ruke u namazu, prilikom dodanja počinjenog takbira, i zatim kaže, to više nije ponavljao. Zatim to kaže, više nije ponavljao. Ovo je rivajet koji ima ovaj dodatak. Međutim, kod mama Tirmizije i kod mame Ebu Dauda, kaže, samo bi podigao, kaže, prvi puta. Evveli marre, kako dolazi u rivajetu imama imama Ebu Dauda. Ako imama Tirmizije dolazi, podigao bi, kaže, ruke na početku. A ovo kaže prvi puta. Znači, uglavnom, isti izraz se koristi po ovom pitanju. Islamski učenjaci, najveća plejada, znači, hadijski učenjaka, su prigovorili ovom hadisu, neki sa četiri tačke. Mi ćemo spomenuti one koje su ovdje malo onaj, što bi rekli mi, bolje za razumiti. Asim ibn Kulejb, prvo ćemo njega uzeti. Asim ibn Kulejb se je izdvojio s ovim hadisom od Abdurrahmana ibn al-Asvada. Niko nije od Abdurrahmana ibn al-Asvada prenio ovaj hadis. Kaže ja, Ali ibn Medini, ovaj što smo ga sad spominjali, ako sjećate. Ali ibn Abdillah. Tako je, šejh Buharije kaže, ako nam se izdvoji Asim ibn Kulejb sa nekim hadisom, on se kaže šta? Ne prihvata. A ovaj hadis nam je došao na ovu kopitu. Je li u redu ovo? Niko nije, znači, došao od Abdurrahmana ibn al-Asvada sa ovim hadisom, osim ko? Samo Asim ibn Kulejb. A on ako se izdvoji, kako kaže Buharin šejh Ali ibn Abdillah, kaže, od njega se, znači, zatim taj ne može rivajet prihvatiti. Također ovdje sada se nalazi također Sufjane Teori. Sufjane Teori navodi od Asim ibn Kulejba. Sufjane Teori, znači, moja draga, pored svoga hivda, pored svoje memorije i bio je emirul mu'minin fil hadith, okarakterisan je kao mudelis. A on ovdje hadis prenosi sa an'anom, tako zvanom. An Asim ibn Kulejb. Ova an'ana kada se nađe u karakteristikama oni koji su okarakterisani kao mudelisi, utječe na šta? Na slabost dotičnog rivajeta. Jer je neophodno kada mudelis prenosi hadis, mora reći pričao mi je ili čuo sam. A ako kaže od sa an, ovo uključuje mogućnost tedlisa. Mogućnost. I ne smije se prihvatiti. Ako je okarakterisan kao modelist, mi ćemo inša Allahu ta'ala o ovom rivajetu i ostalima bidnila i ta'ala govoriti u našem sljedećem druženju. Ako ima neko da pita...